Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Dramatično na sjeveru Kosova, uhapšena četvorica Srba, održani mirni protesti u srpskim sredinama. Vučić poručio, Srbija u nikad težoj situaciji. Vanredna preskonferencija predsjedavajućeg predsjedništva BiH Milorada Dodika. Isticanje zastave, početak je uvažavanja Srpske i Srba. Nastavljene konsultacije, SDS i PDP neće podržati novu vladu. U Doboju SDS više nema odbornika u Skupštini grada. Petrovo, Skupština opštine uputila nacrt budžeta u javnu raspravu. Napad na konzulat Kine u Pakistanu. Vrijeme, sutra oblačno i kišovito. Nakon dramatičnog jutra na Kosovu napeto, ali mirno. Pripadnici kosovske policije, takozvane ROSU, na sjeveru Kosovske Mitrovice jutros su u racijama i uz primjenu nasilja uhapsili četvoricu Srba. Nakon toga Srbi sa sjevera Južne Srpske pokrajine održali su protest protiv policijskog i političkog terora Prištine. Nakon niza sastanaka koje je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić održao sa šefovima vojske, policije i bezbjednosne službi, poručeno je da Srbija nikad nije bila u težoj situaciji. Četvorica Srba koje su jutros uhapsili pripadnici specijalnih jedinica kosovske policije ROSU izvedeni su pred Osnovni sud u Prištini i određeno im je 48 časova pritvora. Nedeljko Spasojević, Dragiša Marković, Marko Rošić i Saša Ćurčić, kako je saopšteno iz Prištine, uhapšeni su u vezi sa ubistvom Olivera Ivanovića. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić večeras će održati vanredni sastanak sa svim ministrima vlade Srbije. Nakon brojnih sastanaka sa predstavnicima bezbjednostnih struktura Srbije, ambasadorima Kine i Rusije, te telefonskog razgovora sa evropskim komesarom Johannesom Hanom, saopšten je i stav Beograda. Neophodno je sačuvati mir, ali Srbija više nema razloga da vjeruje misiji KFOR-a, odnosno NATO-u na Kosovu i Metohiji. Upad jedinica ROSU u sjevernu Mitrovicu pokazao je da su snage KFOR-a, odnosno NATO, namjerno obmanjivale sveukupnu javnost i danas je svima jasno po čijem nalogu i u sprezi sa kojim silama su predstavnici NATO-a lagali. Akcija nema veze sa politikom. Takve poruke dolaze tokom dana iz privremenih organa u Prištini. Direktor odjeljenja za istrage Riza Šilovo odbacio je navode da hapšenja imaju bilo kakve veze sa uvođenjem carina. Sve je izvršeno po nalogu Kosovskog specijalnog tužilaštva, rekao je predsjednik vlade samoproglašenog Kosova Ramuš Haradinaj. Ova policijska akcija bila je u potpunoj saglasnosti sa zakonom u skladu sa naređenjem specijalnog tužilaštva i ni na koji način nije povezana sa političkim razvojem. Želim da uvjerim sve građane da Kosovo i njena tijela za sprovođenje zakona nikako neće nikada biti usmjerena protiv bilo koje etničke ili političke grupe. Vanredno se sastao i krizni štab četiri opštine na sjeveru Južne Srpske pokrajine. Nakon sastanaka zahtjevi su jasni. Momentalno ukidanje povećanih taksi na proizvode iz Srbije, puštanje uhapšenih, KFOR i nadležne međunarodne institucije da garantuju mir i bezbjednost. Pozivam KFOR i optužujem ih. Pozivam ih da dođu ovdje, da objasne narodu zašto su jučer lagali da nema pomeranja specijalnih jedinica, zašto su lagali da sve drže pod kontrolom. Da se specijalne jedinice ROSU nisu povukle sa ovog mjesta, mi bi danas, to jest u ovom trenutku, imali rat ovdje na ulicama. Jednočasovnim protestom Srbi na Kosovu i Metohiji poslali su poruku da žele miran i dostojanstven život. Prištinu su pozvali na ukidanje odluke o povećanju taksi, a Evropsku uniju i međunarodnu zajednicu da prestane da zatvara oči. Situacija na Kosmetu sa pažnjom se prati i u Srpskoj. Ta odluka o uvođenju roba, poreza i taksi u Kosovu je uperena protiv srpske zajednice najviše koja živi na Kosovu, u želji da upravo zbog nedostatka tih roba i nemogućnosti da rade, a objektivno preduzeća koja trguju i na Kosovu najčešće su stacionirana u četiri opštine gdje je većina Srbi, znači oni gube poslove, na taj način gube smisao života i na jedan period možete očekivati kolektivan egzodus, što naravno vlasti Prištine hoće. Ne vjerujem u dobru namjeru bilo čega onog što oni rade i evo, želim samo da se stvari riješe, ali veliki i najveći problem jeste to što oni apsolutno smatraju da mogu da rade šta god žele i da će uvijek izostati bilo kakva sankcija ili čak i reakcija od strane međunarodne zajednice. Iz Evropske unije tek stav da Priština ima obavezu da primjenjuje CEFTA sporazum. Portparolka unije Maja Kocijančić izjavila je da Brisel pažljivo prati razvoj situacije na Kosovu, te da je sa različitim stranama u stalnom kontaktu.
Predsedavajući predsedništva BiH Milorad Dodik rekao je danas u Istočnom Sarajevu da želi da predsedništvo radi u skladu sa Ustavom kao jedini izvršni politički organ. Dodik je na konferenciji za novinare rekao da je odlučujuće za djelovanje na nivou Bosne i Hercegovine činjenica da član 3 Ustava BiH kaže da je Bosna i Hercegovina sastavljena od dva entiteta i tri naroda i da Republika Srpska, bez obzira na nasilje visokog predstavnika, nije dala saglasnost da se taj član mijenja. Dodik je naglasio da je Republika Srpska izdržala nalete međunarodnog faktora koji je bio uvijek u funkciji onoga što su Bošnjaci željeli i da će ta praksa prestati. Istakao je da novo izabrani predstavnici iz Republike Srpske u Sarajevu moraju poštovati odluke Narodne skupštine Republike Srpske i vlade Republike Srpske. Predsjedništvo je organ koji kontroliše i daje naloge svim drugim organima na zajedničkom nivou, pa i savjetu ministara BiH o tome kako će djelovati, istakao je Dodik. Napomenuo je da će poštovanje člana 3 biti suština njegovog političkog rada i rada u predsjedništvu. Najavljuje je i konsultacije sa ostala dva člana predsjedništva i zakazivanje prve sjednice na kojoj će predložiti izmjene poslovnika o radu predsjedništva. Ja želim da primijeni Ustav Bosne i Hercegovine, znači aneks 4 Dejtonskog sporazuma, koji je jasno utvrdio nadležnosti organa na zajedničkom nivou. Ja ću upotrebljavati, kao što znate, i tražit ću od mojih saradnika i svih iz Republike Srpske da upotrebljavaju termin zajednički nivo, jer je tako i predviđeno, i nizom relevantnih ustava, relevantnih rješenja mimo ustava, pored ustava u stvari. I ja želim da, naravno, obezbedim da sa svojim kolegima radim u skladu s onim što je napisano, a ne šta su nečije želje. Politička odluka Bošnjaka da naprave ili pokušaju napraviti savjet ministara kao vladu, naravno, u nekom dijelu jeste prošla, ali moraju da znaju da savjet ministara nije vlada, nek pomoćno tijelo predsjedništvo. I predsjedništvo je to koje vodi, dakle, utvrđuje politike koje drugi organ treba da ispunjavaju. Ja hoću tu ulogu predsjedništva. Ako to nije moguće, onda je sve besmisleno. Predsjedavajući predsjedništva BiH poručio je da će u predsjedništvu tražiti da se uvažavaju Republika Srpska i srpski narod. Počet ćemo od zastave, jer ona mora da bude unutra, svakdje tamo gdje ja sjedim, ili imam sastanak, ne samo sa predsjedništvom, nego i sa, naravno, bilo kim ko dolazi. Dodik je istakao da su visoki predstavnici u BiH uporno kršili Dejtonski sporazum vršeći političko nasilje nad Srbima i da ta praksa mora prestati. Rekao je da će predložiti niz mjera koje će zaštititi privredu i poljoprivredu u BiH. Bosna i Hercegovina, recimo, u Evropsku uniju izvozi robe u skladu sa kontingentima koje određe Evropska unija, a uvoz iz Evropske unije je kompletan, bez ikakvih kriterija. Ako Bošnjaci, Hrvati i Srbi hoće da održe Dejtonsku Bosnu i Hercegovinu, onda morat će da štite svoju proizvodnju. Predložit ću da se utvrdi čitav koncept monetarnih, fiskalnih i drugih mjera, kako bismo prije svega poboljšali ekonomski rast u čitavoj Bosni i Hercegovini, kako bismo učinili da Bosna i Hercegovina postane suverena činjenicom da upravlja monetarnom politikom, a ne da upravlja neko drugi. Ja mislim da je sigurnije da centralna banka plasira novac u kupovinu obveznica entiteta nego da je drži deponovani u Deutsche Banci. Informacije od prije nekoliko mjeseci govore o tome da je Deutsche Banka u veoma sumnjivom periodu poslovanja. Dodik je izjavio da obavještajno-bezbjednosna agencija BiH nema njegovu podršku jer je kreirala lažne informacije o paravojnim i parapolicijskim snagama u Republici Srpskoj i da nema namjeru da pređe preko toga. Rekao je da je odgovorio američkom predsjedniku Donaldu Trumpu na čestitku povodom Dana državnosti BiH i istakao da to nije njegov dan, niti dan Srba i da Bosna i Hercegovina nema svoj dan državnosti. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić i Šefik Džaferović osuđuju postupak postavljanja zastave Republike Srpske prilikom današnje ceremonije na kojoj je predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik primio akreditivna pisma novoimenovanog ambasadora Republike Srbije u Bosni i Hercegovini Aleksandra Đorđevića. Isticanje bilo koje druge zastave iz Bosne i Hercegovine zajedno sa zastavom Bosne i Hercegovine prilikom zvaničnih međunarodnih posjeta na kojima Bosna i Hercegovina učestvuje ili je predstavljena direktno je kršenje zakona o zastavi Bosne i Hercegovine sa
saopšteno iz predsjedništva BiH. Kabineti Željka Komšića i Šefika Džaferovića su od sekretarijata i službe za protokol i ceremonijal predsjedništva Bosne i Hercegovine zatražili da o ovom događaju sačine službenu zabilješku, nakon čega će biti poduzete sve neophodne pravne radnje da se nadležnim institucijama za provođenje zakona prijavi kršenje zakona o zastavi Bosne i Hercegovine, navedeno je u saopštenju. Mandatar za sastav nove vlade Republike Srpske, Radovan Višković, nastavio je danas konsultacije sa političkim strankama. Na razgovore su se odazvali SDS, PDP, Koalicija, Zajedno za Bosnu i Hercegovinu, kao i grupa nezavisnih poslanika, bivši SDS-ovaca na čelu sa Borisom Jerinićem. SDS i PDP neće podržati novoizabranu vladu i djelovaće i dalje kao opozicija, a Višković od novih ministara očekuje, kako je rekao, stručnost, rad, red i disciplinu. Čast da otvore današnje konsultacije u vladi sa mandatarom Radovanom Viškovićem imao je predsjednik SDS-a Vukota Govedarica, koji je stigao sa predsjednikom glavnog odbora stranke Milanom Miličevićem i šefom poslaničkog kluba u Narodnoj skupštini Miladinom Stanićem. Novu vladu neće podržati, ali hoće nove ideje koje je čuo od budućeg premijera. Sada je pitanje kako će gospodin Višković te ideje o kojima je nama govorio sprovoditi u djelo. Na bazi dosadašnjeg rada vlade, politike kontinuiteta za koju smo tvrdili i danas tvrdimo da Republiku Srpsku nije odvela u dobrom pravcu, već naprotiv, glavni odbor Srpske demokratske stranke je odlučio da u naredne 4 godine djeluje kao opoziciona politička organizacija i samim tim ćemo se postaviti na takav način prilikom izbora vlade Republike Srpske. Dakle, vladu podržati nećemo, ali ćemo u budućem radu vlade u Narodnoj skupštini podržati sva ona rješenja za koja smatramo da su u interesu građana Republike Srpske. Smatramo da poreska politika mora da uđe u jednu ozbiljnu reformu, jer je privreda itekako opterećena. Parafiskalni nameti moraju da se redefinišu. Na konsultacije su se odazvali i PDP-ovci, a razgovore je predvodio potpredsjednik stranke Igor Crnadak. On je poručio da će ova stranka djelovati i u naredne 4 godine kao oštra, ali poštena opozicija. Od mandatara su zatražili rješavanje ubistva Banjalučanina Davida Dragičevića, kao i sva druga neriješena ubistva, izmjenu izbornog zakona, kao i da javni servis u Srpskoj ne bude partijski, nego servis svih građana. Ja sam rekao, mi nećemo podržati vladu, mnogo je stvari, naravno, mnogo je razloga, to ćemo objašnjavati kad bude ekspoze, kad bude sjednica Narodne skupštine. Tačno je da je gospodin Višković dao neke ideje koje, bojim se, da će biti vrlo teško provesti, jer ipak dominantno iz svega što smo čuli, njegova vlada će ipak biti vlada kontinuiteta politika koje su bile vrlo loše. Grupu isključenih bivših SDS-ovaca, a sada nezavisnih poslanika, predvodio je Boris Jerinić. Obren Petrović nije došao na zakazane konsultacije sa mandatarom za sastav vlade. Šta im je to ponuđeno, nismo saznali, jer Jerinić nije želio da daje izjave. Na konsultacijama su jutros bili i predstavnici koalicije Zajedno za BiH. Nismo razgovarali o konkretnim pozicijama iz razloga što vjerujem da imaju neki 30 ministarstava da bi imali prostor, jel, da ih podijele strankama koji zainteresirane biti dio pozicije. Ono što je zaključak jeste da, s obzirom da smo mi, jel, dio sistema stranke demokratske akcije koja će uspostavljati i vijeće ministara i ovdje na nivou RS-a, onda je logično da ćemo dalje nastaviti razgovarati na nivou delegacija i onda to dogovoriti eventualno za radnju na način da se uspostavi, jeli, saradnja eventualno sa SNSD-om i na nivou RS-a i na nivou vijeća ministara, zatim i na nivou federacije. Po završetku političkog dijela konsultacija novinarima se obratio i novoizabrani mandatar. On je obećao da će mu u prioritetu biti realni sektor, povećanje plata i broja zaposlenih, ali i očuvanje institucija Srpske. Sve prijedloge, uključujući one iz opozicije, će, kako je precizirao, uvažiti i razmotriti. Ukoliko to nisu politikanske stvari, i to sam im jasno do znanja rekao. Ja ne želim biti premijer koji će, recimo, trčkarati za nečijim idejama. Čak sam rekao i ljudima koji su se izjasnili kao opozicija da možemo neke stvari da dogovorimo prije nego što se to i medijski saopšti i tako dalje, i da vidimo ako je nešto dobro da to možemo i podržati. Od novih ministara, ma iz koje stranke bili, Višković očekuje rad, red i disciplinu. Ako je određeni resor pripao nekoj političkoj partiji, ja ću insistirati i tražiti te političke partije da zamijeni
tog čovjeka u resoru. I mogu to dozvoliti jednom ili dva put najviše, posle toga uzet ću taj resor toj političkoj partiji i reći da oni nemaju kadar sposoban da taj resor nosi. Kogod se u tom momentu na mene naljutio, to je njegovo pravo. I danas smo ostali uskraćeni za informaciju u kojim strankama će koja ministarstva pripasti, ali ovo što smo čuli bar obećava da će se stručnost više cijeniti od bilo čijeg partijskog dresa, jer narodu je dosta pojedinih nesposobnjakovića koji godinama, osim sebi, građanima nisu donijeli ama baš ništa. Povećanje plata, posebno onim radnicima u realnom sektoru, bila je glavna tema današnjih konsultacija mandatara za sastav nove vlade Radovana Viškovića sa čelnim ljudima Saveza sindikata Republike Srpske. On je razgovarao i sa predstavnicima poslovne zajednice koji su podržali povećanje plata uz uslov da im se smanje porezi i doprinosi. Višković se sastao i sa predstavnicima Privredne komore, Konfederacije sindikata kao i Zanatsko-preduzetničke komore. Sindikat logično imao je i najveće, ali gledajući na neke razvijene zemlje, potpuno skromne zahtjeve. Traže povećanje plata svim radnicima, prosječne kao i one najniže, izmjene zakona o radu te potpisivanje opšte kolektivnog ugovora. I to je tvrde realno izvodivo već u prvom kvartalu naredne godine. Ono što je ključno, to je povećanje plata. I to je jedan od bitnih elemenata kako zaustaviti odlazak kvalifikovane produktivne snage sa ovih prostora. Nije jedini, ali je najvažniji. Povećanje plata bi trebalo da dođe, ako ne neko značajnije odmah, ali sigurno u ovoj godini trebalo biti nekoliko povećanja plata koje bi omogućile da radnik može da prehrani sebe i svoju porodicu, da može da živi od plate i da se intenzivno radi na tome. I važno je reći da i poslovna zajednica podržava povećanje plata, ali gle čuda, samo tako što će doći do rasterećenja realnog sektora, što mi podržavamo, ali to je premalo malo da bi se mogle povećati plate. Iz Unije udruženja poslodavaca obećavaju povećanje plata, ali samo u onom iznosu koliko im budu smanjeni porezi i doprinosi. Ono što još nije također završeno, to je porez na dobit, gdje smo mi tražili, gdje imamo dogovor sa vladom da se poslodavci koji investiraju oslobode iznos poreza za reinvestiranje u vlastitu proizvodnju. Naravno, ono što mi također tražili smo tu financijsku disciplinu, tražili smo red i rad u javnim preduzećima, je tu zaista u proteklom periodu nije bilo na onom nivou na kojem to treba biti. Tražimo da svi, mi smo se izjasnili da mi pripadamo redu poslodavaca koji smo već odavno shvatili da je prošlo vrijeme da radnik može raditi bez plate i da možemo raditi od države da ne platimo obaveze. Povećanje plata u narednoj godini podržava i Privredna komora Srpske, ali smatraju da ni 1000 maraka prosječne plate neće biti dovoljno niti će zaustaviti odliv radne snage. Ističu da se pod hitno mora suzbiti siva ekonomija. Privolite one koji ne izmiruju svoje obaveze kako prema zaposlenima, tako i prema fondovima, da dođemo svi u istu ravan u tom pogledu, a onda da koristimo sve mogućnosti da se učini jedan značajniji iskorak u povećanju plata. Ni plata od 1000 maraka nije plata s kojom bismo trebali biti zadovoljni. Mi trebamo težiti tome da budu dvocifrene stope povećanja plata u nekom nadolazećem periodu. Mandatar za sastav nove vlade Republike Srpske Radovan Višković u odvojenim sastancima razgovarao je večeras i sa predstavnicima Konfederacije sindikata te Zanatsko-preduzetničke komore Srpske. Konsultacije u vladi biće nastavljene u ponedjeljak i to sa Udruženjem penzionera, a zatim i sa predstavnicima boračkih organizacija. Dobojska skupština više nema odbornika SDS-a. Od sada će bivši SDS-ovci djelovati kao samostalni odbornici u okviru nezavisnog kluba. Ovo je jednoglasno usvojeno na sjednici kluba odbornika SDS-a. Nakon raspuštanja gradskog odbora SDS-a Dobo 11 odbornika istupilo je iz kluba ove političke partije. Potvrdili su ovo odbornici nakon sjednice kluba odbornika SDS-a koji su ovu odluku donijeli jednoglasno. U buduće će djelovati kao samostalni odbornici u sklopu nezavisnog kluba. Ovaj klub broji ukupno 11 odbornika koji broje klub odbornika Srpske demokratske stranke. Ko će biti novi predsjednik kluba odbornika s obzirom da je dosadašnji preuzeo poslanički mandat? Pa po trenutnim dogovorima bi to trebalo da bude dr. Predrag Lazić. Ime nezavisnog kandidata za
gradonačelnika Doboja biće poznato uskoro nakon konsultacije sa ostalim političkim subjektima. Novi kandidat za gradonačelnika ćemo mi usaglasiti sa svim ostalim političkim partijama. Ja sam siguran da će biti prihvatljiv za većinu, dobru većinu i da će ubjedljivo pobijediti na prijevremenim izborima. Ime nakon konsultacija sa svim, da kažem, relevantnim političkim partijama koje participiraju u gradu Doboju, mi ćemo vrlo brzo, čak do te naredne sjednice Skupštine gradske, to jest u decembru, kako je potpredsjednik najavio, mi ćemo do tada sigurno saglasiti to ime. Ključevi prostorija gradskog odbora SDS-a Doboj predati su sekretarijatu SDS-a Srpske. Što se tiče primopredaje, predaje, mi smo svoj dio dostojanstveno, onako ljudski uradili. Juče smo predali ključeve, predali smo vozilo koje su svi članovi Srpske demokratske stranke dali svoj doprinos sve ove godine da imamo svoje lične prostorije, da imamo sredstva za rad, sve to što smo mi sticali, dali smo njima, oni su odmah znači preuzeli. Prva sljedeća sjednica na kojoj će 11 sada već bivših odbornika SDS-a nastupiti u okviru nezavisnog kluba biće održana u mjesecu decembru, kada se očekuje da će biti poznato ime kandidata za gradonačelnika Doboja. Predsjednik gradskog odbora SNSD-a Banja Luka Igor Radojičić rekao je nakon današnje sjednice da su u ovom odboru zadovoljni rezultatima koje su ostvarili na izborima kada je u pitanju srpski član predsjedništva, kao i rezultatima koje su ostvarili na listama za parlament Bosne i Hercegovine. Gradski odbor SNSD Banja Luka nije danas razmatrao odluku o daljem povjerenju Igoru Radojičiću kao predsjedniku gradskog odbora SNSD-a u Banja Luci. Za nivoje u Republici Srpskoj nismo zadovoljni rezultatima. Gradski odbor je imao vrlo živu diskusiju sa određenim primjedbima i prijedlozima. U konačnici izvještaj gradskog izbornog štaba je usvojen sa zaključkom da predsjedništvo gradskog odbora u budućnosti do februara mjeseca predloži plan unutrašnjeg jačanja gradske organizacije. Imamo puno iskustava iz prethodnih izbora i dobrih i loših i to će nam poslužiti da u naredna tri mjeseca analiziramo svaki mjesni odbor, svaki rejonski odbor, sve posmatrače i članove biračkih odbora u ime SNSD-a i vidimo šta je potrebno popraviti za naredne izborne cikluse. Također, gradski odbor nije prihvatio da se izjašnjava o povjerenju predsjedniku gradskog odbora. U Banja Luci su danas obilježene tri godine postojanja Ujedinjene Srpske. Njihov koncept reprezentacije Republike Srpske je postao stvarnost i o njemu svi govore, rečeno je na skupu. Predsjednik Nenad Stevandić rekao je novinarima da će ova partija pokazati svoju snagu vlasti Republike Srpske i na nivou BiH. Mi danas slavimo tri godine, slavimo uspjeh na parlamentarnim izborima, prve na koje smo izašli, kao što je bio prvi uspjeh i na lokalnim izborima, kao što namjeravamo da se bavimo uspjehom i u buduće i da budemo faktor i pomirenja i kohezije u Republici Srpskoj, da čuvamo nacionalnu politiku, domaćinsku politiku, ali da budemo kompatibilni sa modernim tehnologijama, proizvodnjom i da kažemo onim razvojem društva koji možda ponekad ne razumijemo, a moramo biti spremni da mu participiramo. Koktelu su prisustovali predsjednica Srpske Željka Cvijanović, predsjednik Socijalističke partije Petar Đokić i brojne druge zvanice. Cvijanovićeva je ocijenila da je sve ono što promoviše Ujedinjenu Srpsku ujedno i program SNSD-a. Vrlo jasno artikulišu svoje političke poruke da budu sastavni dio odlučivanja u prethodnom periodu i mogu samo da poželim ovako uspješan rad u budućem periodu. Dakle, mi ćemo sa Ujedinom Srpskom kao jednim od koalicijnih partnera računati naravno na stabilnost institucija, na vladu koju ćemo uskoro uspostaviti, novu vladu, ali cijeneći da su interesi Republike, naravno jake institucije, naravno, dakle, funkcionalan budžet koji izvršava svoje obaveze i politička stabilnost koja će nam omogućiti da se bavimo razvojem. Obilježavanje je počelo minutom ćutanja za stradale borce Vojske Republike Srpske, a potom je prikazani film o nastanku i razvoju Ujedinjene Srpske. Predsjednik sindikata doktora Sarajevsko-Romanijske regije Tatjana Jovičić rekla je da su zaposleni u bolnici Srbija u istočnom Sarajevu dobili platu za avgust, ali da to nije dovoljno. U skladu sa zakonom o štrajku, radnici su najavili potpunu obustavu rada 4. decembra sa početkom u 12 časova, ukoliko radnicima do tada ne budu isplaćene za ostale plate, rekla je Jovičićeva novinarima. Imamo preko 50% zaposlenih koji podržavaju ovaj štrajk i žele da učestvujemo.
Juče smo dobili platu za obračunski avgust, međutim, to zaista nije dovoljno, želimo da se izjednačimo sa drugim ustanovama i naši zahtjevi su da nam se isplate plate i naknade sa pripadajućim doprinosima i porezima za mjesece septembar i oktobar 2018. godine, jer je poslodavac na to bio obavezan u skladu sa odredbama Zakona o radu. Vršiocu dužnosti generalnog direktora Željeznica Srpske Zoranu Ilinčiću produžen je mandat za 2 mjeseca. Ovu odluku donio je nadzorni odbor Željeznica na sjednici održanoj u zgradi preduzeća u Doboju. Na period od 2 mjeseca imenovani su i izvršni direktori za poslove operacija i za poslove infrastrukture. Još 2 mjeseca Zoran Ilinčić bit će sigurno vršilac dužnosti generalnog direktora Željeznica Srpske. Imenovanje na ovu funkciju nakon smjene Dragana Savanovića početkom ovog mjeseca, da mu se mandat produži za još 2 mjeseca, odlučio je nadzorni odbor preduzeća na sjednici. Dragan Subašić i Igor Vasiljević imenovani su za izvršne direktore poslova operacija i infrastrukture. Ilinčić i Subašić su bili izvršni direktori i njima smo produžili mandat. Na kraju oni su izlagali svoj rad, nisu bez razloga ostavljeni tako na svojim rukovodećim mjestima, zato što mi operativno pratimo rezultate i od dolaska Subašića na ovo mjesto imamo vidne rezultate koji se ogledaju kroz aktivnost koju sprovodi njegov sektor, a i kroz aktivnost koja je iskazana pokazateljima rada koji su daleko bolji nego u nekom prethodnom periodu. Smanjeni su troškovi, zadržana je tehnologija, broj radnika je sa više od 3000 smanjen na 2545, rekao je predsjednik nadzornog odbora, hvaleći se još nekim ostvarenim ovogodišnjim rezultatima. Povećavamo prihod, povećali prihod od prevoza putnika, organizujemo dobro rad i po dubini, imamo problema, ali zato se imenuje uprave, tražimo adekvatan kadar koji će razriješiti te probleme. U svakom slučaju, ima dosta pozitivnosti koje je vezano za željeznicu, realizovan je kredit Svjetske banke, radnici su dobili dio svojih naknada kojim je dugovala željeznica. Stvara se potpuno jedna nova klima u preduzeću i nadamo se da ćemo u budućnosti imati ŽRS u daleko boljem stanju bez problema koje su pratile preduzeće u prethodnom periodu, poručuje predsjednik nadzornog odbora Željeznica Srpske. Republičko javno tužilaštvo neće narediti sprovođenje istrage povodom napisa Slobodana Vaskovića na blogu sa druge strane vezanih za ubistvo Banjalučanina Davida Dragičevića, jer kako je navedeno nema osnova sumnje da su prijavljene osobe učinile krivično djelo. To se odnosi na načelnika uprave za organizovani i teški kriminalitet MUP-a Srpske Darka Ilića, glavnog inspektora u ovoj upravi Dubravka Kremenovića i drugih pripadnika MUP-a. Prije donošenja odluke tužilaštvo je obavilo uvid u spis okružnog javnog tužilaštva Banja Luka koji se odnosi na okolnosti smrti Davida Dragičevića, saslušalo više svjedoka te pribavilo i druga saznanja i informacije od značaja za ovaj krivični predmet. Tužilaštvo je zaključilo da u istima nema validnih dokaza, informacija ili saznanja koji bi upućivali na osnove sumnje da su pomenuti učestvovali u naručivanju, organizovanju, mučenju i izvršenju ubistva Dragičevića ili zataškavanju tog krivičnog djela, navodi se u saopštenju tužilaštva. Na današnjoj 15. redovnoj sjednici Skupštine opštine Petrovo doneseni su zaključci kojima su u javnu raspravu upućeni nacrti budžeta za narednu godinu i rebalansa ovogodišnjeg budžeta. 2.865.160 maraka planirano je na prihodovnoj strani nacrta budžeta opštine Petrovo za 2019. godinu, što je za 10,61% više u odnosu na ovogodišnji budžet. Povećanje prihoda prije svega planirano je od kreditnog zaduženja namijenjenog za kapitalne projekte. S obzirom da nam 2 velika kredita izlaze, plan je da se ide u kreditno zaduženje, tako da očekujem da ćemo imati najmanje preko 500.000 što se tiče kapitalnih ulaganja u infrastrukturi, putevi, mostovi. Očekujemo da ćemo turističku zonu Kaluđerica dobrim dijelom aktivirati, tako da i sa te strane očekujemo određene prihode, a i investiranje u toj gore turističkoj zoni. U raspravi o nacrtu ovog najznačajnijeg dokumenta za lokalnu zajednicu, odbornik opozicionog PDP-a iznio je primjedbe na povećanje rashoda za plate, smanjenje sredstava osnovnim školama, te stav da prihodi mogu i trebaju biti veći. Na prihodovnoj strani ja non stop govorim da se mi odričemo u velikoj mjeri poreza na nepokretnosti jer nisu popisani svi oni koji bi trebali da plaćaju taj porez na nepokretnosti, kako fizička lica, tako i pravna lica. Sa druge strane, grantovi.
su planirani u izuzetno malom iznosu. Mora se ostvariti što veća saradnja kako bi to bilo u korist građana naše lokalne zajednice. Bez diskusije je u javnu raspravu upućen nacrt rebalansa budžeta opštine za ovu godinu, prema kom su budžetski prihodi smanjeni za 16.910 maraka, odnosno 0,65% i iznosit će 2.573.330 maraka. Prihodovna strana je nešto umanjena iz tog razloga jer nismo ostvarili sve što smo bili predviđeni, a to se prvenstveno odnosi na prodaju nepokretnosti u turističkoj zoni Kaluđerica i koncesione naknade. Određena privredna lica nisu završila sa vladom Republike Srpske ugovore o koncesiji. Rebalansom je to popeglano, tako da ćemo što se tiče ove godine manje potrošiti. Odbornici su na današnjem zasjedanju dali saglasnost na cjenovnik komunalnih proizvoda i usluga, prema kom je sad u sadašnjih 40 na 50 maraka povećana cijena mjesečne isporuke vode privrednim subjektima bez ugrađenog vodomjera, dok su cijene ostalih usluga ostale nepromijenjene. Donesena je odluka o mjesnim zajednicama na području opštine Petrovo, kao i program zimskog održavanja ulica, lokalnih i nekategorisanih puteva. Automoto Savez Republike Srpske i Automoto društvo Prnjavor u saradnji sa Ministarstvom saobraćaja i veza, Agencijom za bezbjednost saobraćaja i Ministarstvom unutrašnjih poslova Republike Srpske realizovali su danas u Prnjavoru aktivnost preventivne kontrole ispravnosti uređaja na motornim vozilima i njihove pripremljenosti za vožnju u zimskom periodu pod nazivom Bezbjedna vožnja u zimskim uslovima. U duhu decenije akcije za bezbjednost saobraćaja na putevima u Prnjavoru je danas od 11 do 13 časova realizovana tradicionalna aktivnost preventivne kontrole ispravnosti uređaja na motornim vozilima i njihove pripremljenosti za vožnju u zimskim uslovima. Aktivnost nosi naziv Bezbjedna vožnja u zimskim uslovima. Cilj ove aktivnosti je povećanje stepena bezbjednosti u saobraćaju i smanjenje broja saobraćajnih nezgoda koje nastaju zbog nepravilne pripreme vozila za same zimske uslove. Aktivnost se obavljala na stanici tehničkog pregleda Pejašinović Prnjavor, koje je Automoto društvo formiralo u saradnji sa pripadnicima saobraćajnih patrula. Vozačima su podijeljeni i leci koji objašnjavaju način vožnje u zimskim uslovima. U principu većina vozila je tehnički ispravna, može malo kontrola permanta tekućine za zimske uslove i to je to. Ovu aktivnost organizovao je Automoto Savez Republike Srpske i Automoto društvo Prnjavor u saradnji sa Ministarstvom saobraćaja i veza, Agencijom za bezbjednost saobraćaja i Ministarstvom unutrašnjih poslova Republike Srpske. Pregled vozila se nije naplaćivao, niti su pripadnici MUP-a izricali bilo kakve sankcije. U Mašinskoj školi u Prijedoru 24 nezaposlena lica potpisala su ugovore o besplatnoj obuci za CNC operatere za obradu metala. Ovo je dio projekta Konkurentna znanja i vještine za održiva radna mjesta koju u Prijedoru implementira Agencija za ekonomski razvoj grada Preda PD. Za obuku su se mogli prijaviti svi nezaposleni koji se nalaze na evidenciji Prijedorske filijale Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske. Naravno, meni je prioritet prvo da nađemo ovdje, ako ne bude ovdje, ništa ja ne isključujem. Obuka će ukupno trati 240 časova, od toga 90 časova teoretske nastave u Mašinskoj školi, dok će 150 časova biti posvećeno praktičnoj nastavi u preduzećima Edna Metal Working iz Prijedora i Kolektor iz Laktaša, pojasnio je projekt menadžer u agenciji Preda PD Branislav Jasin. Obuka traje 240 časova, od čega 90 časova je teoretska nastava koja se izvodi ovdje u prostorima Mašinske škole, a 150 časova je praktična nastava koja će se izvoditi u preduzeću Kolektor u Laktašima i preduzeću Edna Metal Working. Projekat Konkurentna znanja i vještine za održiva radna mjesta realizuje se u okviru krovnog projekta Podrška lokalnom partnerstvu za zapošljavanje u BiH. On je finansiran od strane Evropske unije, a provodi ga Međunarodna organizacija rada. U Tesliću je promovisana knjiga o posjeti Sjevernoj Koreji književnice i biciklistkinje Snježane Radojičić. Književno veče je upriličeno u organizaciji Planinarskog kluba Očauš. Snežana Radojičić se potpisuje kao biciklista, književnik, putnik, nomad, putopisac, pa kao i planinar. Više od 7 godina biciklom putuje svijetom. Njen prvi izazov je bila Istočna Europa, da bi zatim proputovala Tursku i Malu Aziju, te se uputila ka istoku Azije. O svojim putovanjima napisala je nekoliko knjiga. Zadnjih godinu dana provela je u Kini, Južnoj i Sjevernoj Koreji.
Pred tesličkom javnosti pričala je uopšte o svojim sedmogodišnjim biciklističkim avanturama sa posebnim osvrtom na njenu zadnju knjigu o posjeti Sjevernoj Koreji. Mi govorimo zapravo više knjiga. Ja sam objavila 5-6 knjiga sa puta. Od toga su 4 putopisne knjige. Jedna je o samom početku, a druga je o periodu kad sam ostala sama, pošto sam ja krenula sa partnerom, pa posle 8 mjeseci sam ostala sama i kako sam, znači, prelomila da nastavim dalje. A treća je o tom najvećem, o dva najveća podviga tokom putovanja, usponu na Himalaje i prelasku u pustinji Gobi. I sad ova četvrta je specijalno, znači, vezana za Severnu Koreju, odnosno za putovanje po toj zemlji. Tako da ona opisuje tu turu, ne govori, nije knjiga o Severnoj Koreji, nego o putovanju Severnom Korejom. Znači, prati ono kako je meni izgledalo tokom tih 7 dana sve. Književno veče sa Snežanom Radojičić je upriličeno u organizaciji Tesličkog planinarskog kluba Očauše. Za Teslićana je posebno zanimljivo to što je Snežana biciklom prešla kružnu stazu oko Anapurna na Himalajima, izlazeći na visine preko 5000 metara. Iako zvuči nevjerovatno, biciklizam i planinarstvo su bliski prilično. Mnogi planinari vole da voze bicikli i voze bicikle u planine. Ima nekoliko i članova u Tesliću koji voze bicikle po okolnim brdima. I kada smo saznali za Snježanu i za njen uspon biciklom po Himalajima, onda nas je jako zainteresovali i posle tog smo bili u trajnom kontaktu sa njom, što se na kraju završava ovom promocijom. Za naredni period Snežana Radojičić je najavila svoj put za Južnu Ameriku, ali prije toga će napisati knjigu o Japanu kao njoj najfascinantnijoj zemlji. U Republici Srpskoj tokom dana bilo je promjenljivo oblačno uz kraće sunčane intervale, u Hercegovini sunčano. Sutra u Srpskoj ujutru pretežno oblačno i uglavnom suvo. Tokom dana sa juga jače na oblačenje sa slabom kišom, koja će do večeri zahvatiti većinu krajeva. U Republici Srpskoj sutra ujutro na zapadu i severozapadu oblačno sa maglom, dok će u ostalim predjelima biti umjereno do pretežno oblačno i uglavnom suvo. Tokom dana na oblačenje sa slabom kišom. Temperatura vazduha danas se kretala od 6 do 12 stepeni, dok će sutra biti od 9 do 14. U nedjelju ujutro oblačno sa slabom kišom mjestimično. Tokom dana promjenljivo oblačno, na sjeveru i istoku suvo. Temperatura od 8 do 14 stepeni. U ponedjeljak ujutro oblačno sa slabom kišom. Tokom dana zadržat će se oblačno vrijeme sa povremeno slabom kišom u Hercegovini sa pljuskovima i grmljavinom. Temperatura od 7 do 12 stepeni. U utorak u ranim jutarnjim časovima prvo na zapadu i severozapadu, a tokom jutra i u većini Srpske kiša prelazi u susnježicu i snijeg. Temperatura će biti u padu, tako da će dnevna u većini krajeva biti od minus 3 do 6 stepeni Celzijusovih. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Dramatično na sjeveru Kosova uhapšena četvorica Srba, održani mirni protesti u srpskim sredinama. Vučić poručio, Srbija u nikad težoj situaciji. Vanredna preskonferencija predsjedavajućeg predsjedništva BiH Milorada Dodika. Isticanje zastave, početak je uvažavanja Srpske i Srba. Nastavljene konsultacije, SDS i PDP neće podržati novu vladu. U doboju SDS više nema odbornika u Skupštini grada. Petrovo, Skupština opštine uputila nacrt budžeta u javnu raspravu. Napad na konzulat Kine u Pakistanu. Vrijeme, sutra oblačno i kišovito. Poštovani gledalci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.